U Tuzlanskom kantonu već danima ljekari samoinicijativno potpisuju otkaze. Danas ih je već više od 700. Uključujemo odmah na početku dnevnika kolegu Dinu Durmića. Dino, kakva je situacija na terenu? Evo, otkazi ljekara su u toku, ispaštaju li zbog toga građani? Otkazi ljekara su u toku, tako je, Aida, prema posljednjim informacijama predsjednika štrajkačkog odbora strukovnog sindikata doktora medicine i stomatologije Tuzlanskog kantona. Do prije nekoliko trenutaka potpisano je već blizu 800 izjava o otkazima ugovora o radu. Ukoliko se na sutrašnjoj sjednici Skupštine Tuzlanskog kantona ne donese neko rješenje koje će govoriti o reprezentativnosti ovog sindikata i priznavanju od strane vlade Tuzlanskog kantona, najvjerovatnije je po svemu sudeći da Tuzlanskom kantonu prijeti zdravstveni kolaps. Najviše će u ovom slučaju ispaštati pacijenti. Informacije sa terena govore da je najviše otkaza u protekla 3 dana podneseno u zdravstvenim ustanovama na području Lukavca, Srebrenika, Gračanice, Gradačca i Kalesije. Tamo je naime otkaze podnijelo 90% ljekara, a opet prema informacijama predsjednika štrajkačkog odbora postotak podnesenih otkaza u Univerzitetskom kliničkom centru Tuzla je 50%. Pogledajmo u nastavku priču koja govori o ljekarima, pacijentima i stavu vlade Tuzlanskog kantona, a koji se tiče rješavanja ovog problema. Ja sam malo prije svojim kolegama šaljivo rekao da odo na benzinsku prati šofer Šajbne, jer od toga koliko mogu na benzinsko zaraditi, sigurno ću pokriti ovu platu koja trenutno vlada nudi. Međutim, da ne bude zabune, nismo mi ovdje ovo potpisali zbog plata. Mi smo ovdje potpisali zato što nas vlada ne priznaje uopšte kao samostalnog pregovarača. Dr. Mušanović, samo jedan od blizu 600 ljekara koji su potpisali izjavu o otkazu ugovora o radu u zdravstvenoj ustanovi u kojoj je zaposlen. Pacijente se ne žale, oni podržavaju ljekare. Oni faktički ne štrajkuju, oni štrajkuju sa lijekom. Jer ti sada oni te imaš pravo na pregled, sve to, ali da ti recept napiše, nemaš pravo. Je, sve je završeno. Ništa nisu smanjili, nego treba smanjiti onim gore. To je to, a njima treba pojačati. Usluge su dobre. Rješenje problema priznavanja reprezentativnosti se ne nazire, budući da se čeka izjašnjenje viših instanci zbog sudskih presuda iz prethodnih godina, koje članovi vlade ne mogu komentarisati. Postoje dvije presude kantonalnog suda u Tuzli koje su, da kažem, teret za vratom Ministarstvu za rad i socijalnu politiku Tuzlanskog kantona i oni su uputili, dakle, upite prema federalnom ministarstvu kako da dalje se očituju. Generalni štrajk ljekara je sudski zabranjen u Univerzitetskom kliničkom centru i Tuzlanskom domu zdravlja, gdje se proces rada odvija normalno, dok su sporadični slučajevi nepropisivanja terapije zabilježeni u nekoliko zdravstvenih ustanova na području Tuzlanskog kantona. No, kako tvrdi u sindikatu doktora, osiguran je minimum uvjeta za rad i nijedan pacijent, pogotovo ako je riječ o hitnom slučaju, neće biti vraćen bez pružanja ljekarske usluge. Ponovimo još jednom posljednju informaciju sa početka ovog uključenja iz Tuzle. Dakle, blizu 800 ljekara uposlenih u zdravstvenim ustanovama na području Tuzlanskog kantona danas do poslijepodnevnih, odnosno ranih večernjih sati, podnijelo je izjave o otkazima ugovora o radu. Međutim, te izjave o otkazima još uvijek nisu predane na protokole zdravstvenih ustanova u kojima su ovi ljekari uposleni. To će biti učinjeno sutra prema nekim najavama, a ovim povodom u cilju rješavanja ovog problema sutra će zasjedati i poslanici u Skupštini Tuzlanskog kantona. Sjednica Skupštine Tuzlanskog kantona hitnog karaktera sazvana je sutra. Ona će biti održana u Bosanskom kulturnom centru u Tuzli, a sve to opet na inicijativu Socijaldemokratske partije, Stranke za Bosnu i Hercegovinu i Nezavisnog bloka je sazvana sjednica. Pokušavali su to
dan ranije učiniti i predstavnici stranke Demokratske akcije, ali budući da nisu imali dovoljno potpisa, predsjednik Skupštine Tuzlanskog kantona nije udovoljio njihovom zahtjevu. Recimo i da je u Tuzlanskom kantonu krajem februara ove godine došlo i do prekompozicije vlasti. Većinu u Tuzlanskom kantonu, odnosno u Skupštini Tuzlanskog kantona, tako čine novoformirani pokret Demokratske akcije na čelu sa Mirsadom Kukićem i Savez za bolju budućnost. Dakle, ostaje nam da vidimo šta će se dešavati sutra na vanrednoj, odnosno sjednici Skupštine Tuzlanskog kantona hitnog karaktera, a mi ćemo se, Aida, svakako uključiti i sutra u naše informativne emisije sa najnovijim informacijama iz skupštinskih klupa. Toliko za sada iz Tuzle, ukoliko nema pitanja. A nema pitanja više. Kolega Dino Durmić javio se iz Tuzle. Tako je, Dino. Dakle, vidjet ćemo šta će se događati tokom sutrašnje sjednice Skupštine Tuzlanskog kantona i definitivno gledaoce federalne televizije blagovremeno obavijestiti o razvoju